Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas u Bosni i Hercegovini pravi ljetni dan sa obiljem sunca. Vjetar slab istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 12 do 18, na jugu do 21, maksimalna dnevna od 24 do 32 stepena. Nakon jučerašnjih oblačnih i kišovitih razdoblja u toku dana, danas u cijeloj istočnoj i centralnoj Bosni očekuje se suvo i sunčano vrijeme. Raspon temperatura kreteće se od 26. podioka u Sarajevu do 31. u Konjicu. Iznad Sembjerije i Posavine danas potpuno vedro i sunčano nebo. Maksimalna dnevna temperatura biće 29 stepeni u Derventi, dok će u ostatku gradova ove regije biti za stepen svježije. Na zapadu i sjeverozapadu nema velike razlike kada je vremenska slika u pitanju. Sunčano i toplo sa najvišom dnevnom temperaturom od 31 stepen, koliko se očekuje u Velikoj Kladuši i Bihaću. Hercegovina, standardno najtopliji dio naše zemlje sa blagim razvojem oblačnosti u Livnu, Tomislavgradu i Gacku, u kom će biti i najniža dnevna temperatura, 24 stepena. U ostatku gradova bez oblaka i izuzetno toplo, u Mostaru čak do 32. podioka. U Hrvatskoj naredna tri dana sunčano i toplo, bez padavina, osim u Rijeci i Splitu gdje se u četvrtak očekuje kiša. U susjednoj Srbiji stabilno i toplo vrijeme sve do sredine sedmice sa temperaturama i do 31. stepena. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu gdje sunčani intervali neće potrajati, tačnije već od sutra postoje uslovi za padavine i grmljavinu. Sudeći po prognozi, ljeto nas podsjeća da je još uvijek prisutno i da ćemo u narednim danima uživati u ljetnim temperaturama. Pratili ste vremensku prognozu. Ugodan ostatak dana uz program OBN televizije.